Najbolji stonoteniser iz tehničke škole Bogdan Filipović. Inače, tehnička škola kao ekipa osvojila je četvrto mesto na olimpijskim igrama ove godine. Preuzimo u njegovo ime. Najbolja teniserka je Milica Pavlović. Milica još ne ide u školu, ona je član vrtića. Ali ove godine je takmičenje u tenisu organizovalo za testu tenisu. Najbolji teniser Laza Ristić, osnovna škola 8. septembar. Inače i Milica i Laza su izborili plasman na olimpijske igre i učestvovali su na turniru u Vranju. Najbolja učenica strelac Sofija Rančić, osnovna škola Bukarađa. Sofija je sa svojom ekipom osvojila peto mesto na olimpijskim igrama. Najbolji strelac Đorđe Rančić, tehnička škola. Najbolja odbojkašica Danica Petrović, gimnazija. Ove godine smo imali dva državna prvenstva u odbojci, jedno je bilo na Kopaoniku, a jedno u Vranju, i na Kopaoniku je gimnazija osvojila četvrto mesto, a u Vranju sedmo. Na Kopaoniku je moralo da bude takmičenje u odbojci dva puta državno, zato što smo odbojka ove godine išla i na svetsko prvenstvo, pa smo morali da dobijemo prvaka Srbije koji je išao na svetsko prvenstvo. Najbolji odbojkaš je Dimitrije Đorđević, gimnazija. Oni su na Kopaoniku takođe bili četvrti, ali u Vranju su bili deveti. Najbolja košarkašica Marija Marković, gimnazija. Najbolji košarkaš Ognjen Ignjatović, osnovna škola Bukarađa. Najbolja fudbalerka, devojčica koja igra bolje od većine muškaraca, Anastasija Ćirić, osnovna škola Pade. Najbolji fudbaler Strahinja Nikolić, 8. septembar. Thank you.
najbolja atletičarka Staša Živković, gimnazist. Štafeta gimnazije je na olimpijskim igrama zauzela drugo mjesto i to je doprinjelo da sve ukupno osvoje treće mjesto i bronzanu medalju. Najbolji atletičar Vujadin Mićović, gimnazist. Najbolja rukometašica Mila Panić, najbolji rukometaš Lazar Nikolić, osnovna škola Nikolić. Obrazovanje.
najuspešnija u svim sportovima za školsku 2015-16. Godinu je kod srednjih škola Janja Marinković. Učenik sportista za ovu školsku godinu je Luka Vasić, takođe. Inače, Luka odlazi za koji dan za Ameriku, poželimo mu tamo sretan put i sve najbolje. Učenik sportista najbolji za ovu školsku godinu, Andrija Đorđević Vukan. Kada zbrojimo sve rezultate od srednjih škola, srednje škola u ženskoj kategoriji najuspešnije su učenice gimnazije. Od osnovnih škola u ženskoj konkurenciji najuspešnije su učenice osnovne škole Vukarčić. Najuspešnija je tehnička škola. U ženskoj, pardon, u muškoj kod osnovne škola najbolji su učenici osnovne škole u Karlovcu. Najuspešnija za ovu školsku godinu kod srednje škola je gimnazija. A kod osnovnih škola, osnovna škola Vuk Karadžić.